Tako da on zapravo Stojković tako onda je bio prema mišljenju i najpodesniji da bude jedan od suprotstavitelja Bazelskog koncila. I on nakon tog koncila u Konstanci gdje se na prijevaru dakle i sam dovodi ovaj Jan Hus, on kako se zove, gdje on onda biva dakle spaljen, on je dobio dakle salvus conductus da može dakle uredno doći, gdje će se moći slobodno raspravljati to. No dakako, to je bila dakle ovaj prijevara gdje on bio dakle uhvaćen, uhapšen i po kratkom postupku suđen je ovaj spaljen. I ovo što je vrlo bitno da je on tada rekao, za stotinu godina će vam dakle jedna guska ljepše zapjevati nego što sam vam ja pjevao. A mislim, zašto guska? Jer dakle Jan Hus na češkom znači dakle gusak, ne? Inače se bavim lingvistikom, to mi je ovako nakon povijesti druga moja dakle ovaj strast, a to se navodi i u ovoj literaturi i ovaj Stanka Jambreka i ovi koji su dakle pisali o dakle povijesti reformacije i povijesti pred reformacije. Treba reći isto to da Stojković nakon tog koncila koji velim samo naizgled rješava situaciju, dakle dolazi do biranja novog pape, to je Martin V. Danas ga isto možete njegov grob vidjeti, mislim da je to u ovoj Lateranskoj dakle crkvi Svetog Ivana, dakle u ovoj katedralnoj crkvi Svetog Ivana i koji je zapravo tada čak i donio tu jednu bulu frekvens, a na latinskom to znači da bi prema toj buli svake dakle po potrebi bilo 5., 7. ili 10. godine bi se održavao crkveni koncil koji bi dakle bdio nad tom dakle reformom potrebiti. Oni se dakle događaju i dakle koncil u Paviji i Sijeni dakle 1422. 23. gdje to je bio preliminaran koncil Bazelskom, a da bi onda Stojković dakle bio suprotstavitelj Bazelskog koncila. Već tada u tim koncilima Stojković vidi jedno ovako anomalije gdje su čak i ovaj bili i mnoge zloporabe, gdje su mnogi kuhari i ova dakle niža posluga bili obučeni raskošno tako da i oni mogu glasovati u kardinalskom zboru i to je zapravo bio možda jedan ako prvi dakle znak razočaranja i svom tom aktualnom dakle ovaj situacijom. U Bazelu Stojković nakon te dakle tragedije koja se događala u ovoj Konstanci zbog tih dakle husitskih ratova uspjeva dakle Čehe dovesti k jedinstvu. O tome postoji jedna knjižica koja kaže o tome kako su Česi bili dovedni dakle jedinstvu katoličkoj crkvi, a to je zapravo pomoglo i to što su zapravo i Žigmundove snage bile ovdje u Bosni poražene od strane dakle Hrvavušća Hrvatnića koji je bio kao nota bene heretik, koji je onda tad pozvao i Osmanliju pomoć, ali isto tako što su dobili jednu vrlo tešku lekciju kod dakle, Domažlica 1431. godine, tako da se umjesto te ratne opcije išlo na tu jednu miroljubivu, zato jer se eto ne htjelo nego što se moralo. Ne. Ali vidimo da je tu Stojković dakle, na jedan vrlo sebi svojstven način, jedan vrlo pozitivan način uspio zaliječiti tu schizmu jer je znao komunicirati ljudima s ljudima i znao je dakle kako uspostaviti dijalog. A i sama ta činjenica što on bio Hrvat, ovi su bili Česi, dakle puno toga i ovaj, dosta toga govori jer Česi su njega zvali Jan z Dubrovnika, ne, da, i zvali su ga baš Hrvatom. Tako da vidimo da mnoge evo te i ove dakle ove teorije oko toga dakle koliko ko je ovaj dakle tad se mogao osjećati Hrvatom, koliko ne, da su to bile samo uske zajednice, jesu, ali opet dakle postala ta jedna svijest o pripadnosti baš hrvatskoj naciji. Dakle, što dalje treba reći? Dalje treba reći da taj Bazel nakon dakle
te zaliječene zapadne schizme, ide čak i dakle šire, ide dakle zaliječiti onaj rascjep koji je 1054. godine poznat kao veliki crkveni raskol, i ide se u Bizant, u ono što je još od njega ostalo, dakle u Carigrad. Tu idu trojca, dakle poslanika, Ivan Stojković, Henrik Menger i Simon Freron, da razgovaraju o toj uniji sa istokom zbog Osmanlije i tako dalje. No međutim, još kod pregovora s ovim Česima, dakle Bazilovci su tiskali jedan svoj, kako se zove, tu jednu isto tako dekret, Sicut pia mater, kao što sveta majka crkva, dakle, brine o svojoj djeci, nježni i skuplje, tako i mi brinemo se oko crkve. Onda su se Grci našli povrijeđeni zbog toga što je njih i Čehe stavio istu ravan, a za Grke su Česi bili notorni heretici, i onda je došlo do tih vrlo ovako nezgodnih stvari u ovom dakle, smislu kako se definira istočna crkva. Ti su pregovori trajali od 1435. do 1437. godine, da bi onda dakle ipak se, dakle, bizantski car Ivan VIII Palaiologos se odlučio za stranu tadašnjeg pape Eugena IV. I za dakle koncil u Ferrari i dakle Firenci, to je taj dakle Ferraro-Firenski koncil, gdje je unija bila postignuta, dakle, 1439. godine, no ona je bila zaista fiktivna, jer vidjet ćemo, dakle, poslije isto tako Joseph Gilles u svojoj knjizi Il Concilio di Firenze, dakle, tu sam knjigu čitao na talijanskom, gdje on zapravo tvrde, ovi, dakle, Grci kad su došli 1441. godine, veli, mi smo morali prodati svoju vjeru, a kasnije Genadije Scholarije, dakle, 1452. godine, ni godinu dana prije pada Carigrada, dakle, on dakle vrši vjerske obrede kao da unije uopće niti nema. Dobro. A opet u tom, dakle, Stojković puno toga donosi u Europu, ovih spisa, knjiga, nekoliko prijevoda Kurana, ali što je tu bitno? Bitno je tu da je na njega tada bio izvršen atentat. Strelica je pogodila drugog čovjeka, ne njega, i tako da on odlazi potpuno razočaran i umire van jedinstva s katoličkom crkvom za koju se borio tijekom čitavog svojeg života. Vidite, neko se bori čitav život za neku, dakle, situaciju, za neki cilj, i onda zapravo dogodi mu se upravo nešto posve suprotno. I on je tada bio onda u taboru tog, dakle, opet novog protupape Feliksa V. On je bio, dakle, posljednji, dakle, protupapa u povijesti crkve. I Stojković je bio pak, dakle, postavljen i za, dakle, za ovoga, dakle, crkvenog visokodostojanstvenika, dakle, biskupa u Argeašu, tamo gdje je zapravo grof Dracula, ne, u Rumunjskoj. To treba reći da sa Stojkovićem on piše jednu veliku knjigu, Traktatus de Ecclesia, koja je zapravo, kad govorimo o ekleziologiji, najbolje zapravo čak i do danas, ako se ne varam, nisam teolog, ali da je to jedno od najboljih dijela o ekleziologiji ikad napisano. I ono je objavljeno kod nas u Krčkoj sadašnjosti 1983. godine, a priredio je doktor akademik Franjo Šanjek. Treba reći to da to u prvoj polovici 15. stoljeća nju obilježava još uvijek, dakle, postanje Bizanta, kakvo takvo, ali postanje. Druga polovica u kojoj djeluje Andrej Jamometić, dakle, tu će situacija biti toliko, dakle, drugačija, što će, dakle, više Bizant neće postati, ali će zato biti nešto drugo. Dolaze drugi pape, dolazi jedan Enea Silvio Piccolomini, tršćanin, dakle, koji je uzeo, dakle, naslov pape, dakle, Pija drugog, i koji je zapravo tada čak više onda i zabranio je govorenje o bilo kojim koncilima, jer bojali su se tog bazilskog, dakle, sindroma. Sam Zamometić, o čijem imenu postoje jako, jako velike, ovako,
kako bih rekao, postoji puno tih verzija njegovog, dakle prezimena, latinska verzija, talijanska, Zucalmaglio i tako još, dakle nekoliko biva rođen negdje u okolici Nina. Bio je dakle dominikanac u udinskom samostanu, prijateljuje sa Franjecem Franceskom de la Roverom, kasnim papom Sixtom IV. Koji zapravo, a zahvaljujući njemu prema jednom francuskom povjećaru, dakle crkve Dufiju, dakle zahvaljujući njemu, dakle, dolazi do jednog opet posvemašnjeg pada, a kada i nakon pada Carigrada i nakon svih tih, dakle, koncila, dakle, crkva pala u jednu eru neopoganstva i hedonizma, što će onda, dakle, dovesti ne do, velim, reforme, nego do reformacija. Ta jedna lapidarna izjava pape da je, eto, dakle, Carigrad, da je padom Carigrada, da je to bila druga smrt Homera i Aristotela, to je bilo samo, evo, tek tako, reda radi, jedno žaljenje i ono, i izražavanje jedne svoje, tako, jedne sućuti koje je tako, jedno opće mjesto. Dakle, i sam Jamometić kao i Stojković, dakle, djeluje na teritoriju koju će vrlo brzo zaposjesti Osmanlije u ovoj, dakle, Grčkoj, da bi onda on obnašao diplomatsku ulogu kod, dakle, Haburgovca, dakle, Fridriha III. I kada on prvo prema evanđelju veli, prvo ako tvoj brat radi krivo, ti ga nasamo u četiri oka, veli, dakle, pokudi. Ako ni tad neće, veli, onda ga pokudi pred zborom, dakle, a kad ni tada, onda neka ti bude kao poganin. On je, dakle, višekratno upozoravao svog bivšeg prijatelja, sada papu Sixta IV. Koji je zapravo bio taj koji će inicirati, dakle, sveopću indulgenciju, dakle, odnosno bolje reći nepotizam, dakle, a o indulgencija, dakle, ovo je, dakle, dolazi kasnije, a ovo je bilo riječ o ovom, dakle, poslovašnjem nepotizmu i koje će zapravo biti rak rana tadašnje, dakle, crkve. I tada zapravo Jamometić odlučuje, dakle, da bi obnovio Bazelski koncil. On zaista tamo dolazi i dobija neki način političkog azila, što bi mi rekli modernim rječnikom. No, međutim, vrlo brzo biva uhvaćen, sproveden u zatvor. On će bio, dakle, i poliglot i tako dalje, i gdje završava vrlo tragično, tako da biva, dakle, bačen, jednostavno jednog jutra nađen, dakle, zadavljen u svojoj zatvorskoj ćeliji 1484. godine i, dakle, njegovo tijelo, dakle, bačeno u Rajn. S tim da mi isto sad ni dan danas ne znamo, primjerice, niti gdje je bio grob, gdje, mi znamo da je bio pokopan u Lozani, bio sam i u toj crkvi, ali vihor reformacije, ja mislim da je to ipak dakle, više se zapravo ne zna niti za njegov, dakle, grob. Ja, Europa će onda, dakle, platiti tu jednu indiferentnost kasnije što tiče tih osmanskih prodora. Ne? I sad dolazimo do razdoblja kada i nakon kasnije svih tih, dakle, papa, kao što je bila Aleksandar VI. Borgija, Julije II., dakle, koji je, dakle, jednog Martina Lutera, odnosno to je bio papa Leon X. koji ga je, dakle, nazvao zanovjetalom, kada zaista dolazi do jednog puknuća, jer, dakle, zemlje sjevera više nisu mogle gledati kako zapravo se Rim oblači to renesansno ruho, kako je Rim ima tu, dakle, tendenciju postati centar svijeta. Dakle, trgovina se seli sa Sredozemlja na Atlantik i to je onda to. Dolazi do opet jednog novog tektonskog loma, a onda zapravo da je kojim slučajem, dakle, situacija bila drugačija, da ona bila drugačija i da se taj jaz pokušao zatrpati 20 godina nego što je ranije, nego što je počeo Trijenski koncil, možda do